Autobusi javnog gradskog saobraćenog preduzeća Novi Sad saobraćat će sutra po redu vožnje za subotu. U ovom preduzeću obaveštavaju građane da je počela prodaje januarskih markica za prevoz. Šalteri za prodaju markica na međumestnoj autobuskoj stanici radit će produženo sutra 6. i 8. januara od 7 do 16 sati i 45 minuta, a u subotu 4. januara od 7 do 14 sati. Dežurni kiosci za prodaju markica sutra i u subotu 4. januara od 8 do 20 sati bit će u Šafarikovoj ulici, na železničkoj stanici, futoškoj pijaci i na novom nasilju. Na Limanskoj pijaci će biti otvoren od 6 do 13 sati, a u Stražilovskoj ulici od 10 do 17 sati. Parking servis neće naplaćivati parking u gradu na Dan Božića. Dom zdravljanovi Sad radit će u ponedeljak 6. januara na badnji dan od 7 do 17 sati. Posle 17 sati službe opšte medicine i zdravstvene zaštite dece dežuraće u objektu Jovan Ivanović Zmaj od 20 sati. Za Božić 7. januara služba zdravstvene zaštite dece dežurat će od 7 do 20 sati u Zmaj Ognjena Vuka. Stomatolozi će raditi u subotu 4. januara od 7 do 20 sati također u objektu u Zmaj Ognjena Vuka. Patronažne sestre i ekipe službe kućnog lečenja obilazit će pacijente i tokom Božićnih praznika. U novoj godini Zavod za transfuziju krvi Vojvodine prvi put će raditi u subotu 4. januara i to od 8 do 12 sati. 6. januara na zatvorenim bazenima Spensa neće biti smene od 18 do 20 sati, a na klizalištu od 19 sati i 15 minuta. Klizalište na Spensu radit će za vreme Božića kao vikendom. Apoteke Novosadske apotekarske ustanove bit će otvorene sutra od 7 do 20 sati i 30 minuta. 6. januara će raditi do 18 sati kada će dežurstvo preuzeti apoteka Bulevar. 7. januara će dežurati apoteka na Bulevaru Mihajla Pupina. U slučaju primetbi na kvalitet grejanja tople potrošne vode, hitnih intervencija, korisnici usluga Novosadske toplane mogu da pozovu službu reklamacija telefonom na 4881 103 i 4881 104.